U pravcu stvaranja modernog pravnog sistema do kraja godine učinit će i Crna Gora. U Crnoj Gori otvorena prva medresa, srednjoškolska islamska ustanova. Medresa će biti obrazovni i kulturološki svjetionik islamskih vjernika. Tu će se razvijeti i formirati kreativne ličnosti koje će svoj život temeljiti na budućnosti i vjeri u moć pera. Ovo je istorijski trenutak za islamsku zajednicu, za muslimane, ali i za Crnu Goru. Vjerovali ili ne, da se i posljednja medresa u Crnoj Gori zatvorena, ja nisam istoričar, ili neposredno ili nakon Podgoričke skupštine. Ispada da gubljenjem državnosti Crna Gora i muslimani u njoj su izgubili obrazovni sistem. A sada ponovo ispada da dobijanjem državnosti Crne Gore muslimani u Crnoj Gori ponovo dobijaju svoje obrazovne institucije. Istorija Crne Gore naučila nas je, kaže predsjednik Filip Vujanović, da je uslov opstanka i razvoja u međunacionalnom, međuvjerskom i međukulturnom skladu. Iskazujem naravno zadovoljstvo otvaranje medrese kao jednim dobrim prilogom odnosa islamske zajednice Crne Gore i države Crne Gore, koji su, naravno poštujući odvojenost vjere i države, uvijek djelovali u funkciji afirmacije međukonfesionalne, međunacionalne i međukulturalne saradnje, svjesni da je ta vrijednost naslijeđena iz naše istorije i da je sjajna zaloga za našu budućnost. Podsjećajući na istorijske veze Turske i Crne Gore, ministar za međunarodnu saradnju i razvoj u vladi Turske nema sumnju da će odnosi dvije zemlje biti još bolji. Najvažniji projekat Turske agencije za međunarodnu saradnju i razvoj je izgradnja Podgoričke medrese. Veze Turske i Crne Gore su viševjekovne. Turska je jedna od prvih zemalja koja je priznala crnogorsku nezavisnost i u Podgorici otvorila agenciju. Naše duhovne veze svakim danom su sve jače. Na svečanosti uručeni zahvalnice pojedincima i kolektivima koji su pomogli izgradnju medrese. Objekat od 3000 kvadrata investirala Islamska zajednica Crne Gore, Turska agencija za međunarodnu saradnju i razvoj uz pomoć glavnog grada i vlade Crne Gore.